Jansku TV, ja letim, ja sam nemoguć. To je kaos! Jehaj! Ovo svi morate probati! Dojedi! Jehaj! Možda evo sve ovo! Ovo je nemoguće! Kako visina, to je visina! Kako je nemoguće! Ljudi moji! Pa ovo je čudo! Kako je ovo radio? Pa nemoguće! Opa! Ispod ceste! Lepire! Suče strane! Slave! Izgleda iz ruke! Svakakve! Evo me tu! Letim iznad kanjona! Super! Ma gle! To je to! To je to! To je to!